Nastavljeno je suđenje bivšem gradonačelniku Doboja Obrenu Petroviću i nekadašnjem načelniku Dobojske civilne zaštite Milku Vidakoviću zbog poplava iz 2014. godine kada je u Doboju stradalo 11 ljudi. Izudin Ahmetlić, vlasnik firme Hifa Oil u Okružnom sudu u Banja Luci, prisjetio se poziva sa bivšim gradonačelnikom Doboja Obrenom Petrovićem, u kome ga je upozorio na zabrinjavajuće stanje vodostaja rijeke Bosne 14. maja 2014. godine. Vidio sam da voda valja sve pred sobom. Vidio sam balvane, frižidere i građevinski materijal kako plutaju rijekom. Pošto u Doboju i blizini imam 5 firmi, morao sam reagovati. Zvao sam gospodina Petrovića, saopštio mu da je Bosna nadošla i da je stanje zabrinjavajuće. Poplava je Ahmetliću nanijela veliku materijalnu štetu, a u samo jednoj od firmi poplavljeno je 2000 tona peleta. Ipak, rezervoari za gorivo, koji su mogli prouzrokovati najveću štetu, na vrijeme su osigurani. Imali smo velike rezervoare za gorivo koji su bili prazni i puni vazduha. Plašili smo se da ih voda ne povuče jer su mogli da naprave veliku štetu na mostovima nizvodno. Na sreću, rezervoare smo uspjeli da usidrimo lancima. Tadašnji načelnik komande logistike u Dobojskoj kasarni Mladen Dostić svjedočio je o pomoći koju su oružane snage BiH pružile u cilju odbrane i pomoći stanovništvu. Do 14. maja nismo imali nikakve informacije o mogućim poplavama. U rano jutro dobio sam poziv od dežurnog oficira i hitno se pojavio u kasarni. Od nas je traženo da pružimo pomoć, što smo i učinili. Sve dostupne snage smo angažovali na pružanju smještaja, izgradnji nasipa i pomoći stanovništvu. U svojstvu svjedoka tužilaštva na suđenju se pojavio i Ifet Jahić, vlasnik građevinske firme Rijal Šped, čiji kamioni su bili angažovani na izgradnji nasipa. Moja firma je bila poplavljena već 14. maja. Gospodin Petrović me je tog dana nazvao i zamolio da pružim pomoć. Tada smo dogovorili saradnju i mojih 5 kamiona je do ranog jutra 15. maja radilo na nasipima. Grad Doboje je kasnije našoj firmi platio za čišćenje grada, ali rad na nasipima nije bio plaćen. Na okolnosti o tome zašto nije došlo do saglasnosti oko proglašenja vanrednog stanja već 14. a ne tek 15. maja, kada je voda počela ulaziti u grad, Jahić odgovara da se radilo o procjeni da će radnici napustiti posao izgradnje nasipa. Gospodin Petrović mi je rekao da njegovi u štabu traže proglašenje vanrednog stanja, na što sam mu odgovorio da ćemo mi morati da povučemo mehanizaciju u tom slučaju. Postojala je opasnost da će se ljudi povući i otići kućama. Preostala 3 svjedoka tužilaštva bit će saslušana 5. aprila, za kada je najavljen nastavak glavnog pretresa. Petrović i Vidaković sumnjiče se da kao odgovorna lica nisu preduzeli mjere i radnje u cilju zaštite stanovništva od poplava, čime, po navodima optužnice, snose odgovornost za veliku materijalnu štetu i smrt 11 osoba.